But for some reason, even now, you have to struggle with this prejudice that it is just for the kids. Predstavljam Kosmo, književno veče I izložba strip radova Aleksandra Zografa. Sreda, 16. april 2014. Godine u 19 časova, hol biblioteke Šabačke. Prijatelju, komšnice, ti ne rade kod sve. Dobro došli na Kosmo.